Za ovu prigodu smo pripremili supstrat koji će nam pozitivno utjecati na fizikalna svojstva tla, a pomiješan je sa peletiranim stajskim gnojivom. To je zapravo organska tvar. Organsku tvar čine materijali biljnog i životinjskog porijekla, te se smatra bitnim indikatorom plodnosti samog tla, upravo zbog poboljšavanja fizikalnih i kemijskih svojstava o kojima smo govorili. Unosom organske tvari u tlo započinje proces njene razgradnje, a brzina ovisi o tipu, vlažnosti, temperaturi i plodnosti tla, te kemijskom sastavu samog organskog materijala. Jedna od najznačajnijih je humus kao specifična stabilna organska tvar nastala procesom humifikacije, koji ima bitnu ulogu u poboljšavanju strukture i plodnosti tla, te se takva tla lakše obrađuju. Optimalna količina humusa je oko 3 do 6%. Sljedeći korak je obrada samog tla, a pod tim podrazumijevamo mehanički zahvat kojim se mijenja stanje tla. A za povrtlarske kulture se provodi najčešće na dubini od 10 do 30 cm. Neovisno vrši li se obrada alatima ili recimo strojem, treba paziti na vlažnost tla, da bude umjerena, da se fragmenti tla ne lijepe za alat, a s druge strane da se mogu lako lomiti i usitniti. Cilj obrade je poboljšavanje strukture, konzerviranje vlage, suzbijanje korova i naravno unos gnojiva. Ovom prigodom koristimo, kao što smo rekli, supstrat koji ima super fizikalna svojstva u smislu vodozračnih odnosa, a isto tako ima jedan mali dio hranjiva. I s tim smo pomiješali peletirani stajski gnoj koji ima znači sve bitne i nužne nutritivne vrijednosti koje će biljka usvojiti za svoj rast i razvoj. Faza je sljedeća, da ćemo ovo sada sve prosuti tu i to sve sa lopatom izmiješati. Dakle, sada smo prosuli tu smjesu što smo pripremili. Ono što bi bilo idealno je da je to otprilike 10 cm debelo. I onda sve to dobro pomiješati. Kao što smo rekli, moguće to napraviti sa strojem ili ovako jednostavno sa alatom. Tako. Nakon što ste izbacili toksine, stres lopatanjem, dobro se uznojili, dobit ćete ovako lijepu i rahlo tlo. To je sad idealno za sadnju. Osim fizikalnih svojstava tla, postoje i kemijska svojstva. Tu je organska tvar koju smo sad već spomenuli, reakcija tla, mikro i makrohranjiva. 16 je biogenih elemenata nužnih za normalan rast i razvoj biljaka. Dijelimo ih na makroelemente. Tu su ugljik, vodik, kisik, dušik, fosfor, kalij, kalcij, magnezij i sumpor, te mikroelemente željezo, bakar, cink, mangan, molibden i bor. Ugljik, vodik i kisik biljka usvaja iz vode i zraka. Ostalo je nužno unositi u tlo. Makroelemente biljka treba više jer su oni primarni za rast, razvoj te ostale procese unutar biljaka. No iako mikroelemenata treba u malim količinama, ne znači da nisu bitna za normalan razvoj biljke. Vrtlari manjih vrtova uglavnom sami proizvode svoj kompost, te dodatna hranjiva unesu organskim ili mineralnim gnojivom nabavljenih iz lokalnih polja apoteka. Evo na jednom primjeru ću vam pokazati kako otprilike izgleda to sa hranjivima. Rekli smo da makrohranjiva biljka uzima u većim količinama. To je više od 1%, dok mikrohranjiva uzima manje od 1%. Tako da se nedostatak makrohranjiva lakše uočava. Recimo ovdje na ovom celeru, ovi žuti listovi označavaju da je smanjena količina dušika u ovom dijelu. S druge strane imamo rikolu gdje se polako počinju pojavljivati ovi ljubičasti listovi, što znači manjak fosfora. Evo, tu imamo i kristalku, salatu, koja je trenutno u savršenom stanju što se tiče hranjiva, tako da je ona idealna za sadnju.
Reakcija tla utječe na raspoloživost i usvajanje biljnih hranjiva, a optimalna vrijednost za uzgoj povrća je oko 6 do 7 pH vrijednosti. Zakiseljavanje tla je prirodan proces koji se ubrzava primjenom mineralnih gnojiva. Stoga je bitno održavati optimalnu reakciju tla, kalcizacijom vapnom ili pepelom. Povrtlarske kulture zahtijevaju češće navodnjavanje od voćarskih, što najviše ovisi o klimatskim i vodnim prilikama, uzgojnom tipu, sastavu navodnjavanja, vrsti te razvojne fazi biljke, temperaturi i naravno vjetru. Najčešće zahtjeve pri navodnjavanju imaju plodovite povrtlarske kulture. Navodnjavanje se najčešće vrši kišenjem ili kapanjem, gdje je preporuka sustava kap na kap, jer bilje dobiva vodu periodično u zoni korijena. S navedenim sustavom se lako mogu aplicirati i vodotopiva gnojiva. Akumulacija vode je u vidu sakupljanja kišnice, korištenje vlastitog ili gradskog izvora vode. Koji god oblik da se izabere, nužna je njegova dostatnost. U ovom plasteniku imamo dva moguća sustava navodnjavanja. Prvi je, koji smo spominjali, kap na kap. Dakle, na sustav se priključi voda, voda tu prolazi i na ovim cjevčicama svakih 10 cm pušta kap po kap i to se zapravo zalijeva u samoj zoni korijena. Dakle, sustav kap na kap može se postaviti na foliji ako je ovako trajna ili ispod folije ako je ona jednogodišnja. Ono što je prednost ovog sustava je što biljka točno u zoni korijena, odnosno rizosferi, dobiva dostatnu količinu vode, ali isto tako i vodotopiva hranjiva. Ako već treba da se dosta izvuče, onda u principu ste dobro obavili posao, nemojte izvlačiti.